Dragi prijatelji, iz ciklusa tema Demokratija i surogati, evo nas na našoj trećoj temi koju zovemo višepartijski sistem. Pa da se podsjetimo iz prethodne teme, ovaj dio u ovom žutom kružnom isječku govori o kontroli. Ključna riječ je kontrola. Ko kontroliše državu? Ako državu kontroliše narod, onda to jest demokratska država. Ako je ona pod kontrolom neke druge interesne grupe izvan naroda i protiv naroda, bilo iz zemlje ili iz inostranstva, onda je to država sa nekim od surogatnih političkih sistema ili pak autokratska država i diktatura. Da se vratimo ovoj kontroli. Taj institut narodne kontrole mi smo u prethodnoj temi nazvali Ustavni sabor. Neko ga zove Ustavotvorna skupština, neko će ga nazvati Vijeće mudraca, neko će ga pak u dvodomnoj skupštini nazvati jednim domom skupštine. A sad jedno pitanje. Ko kontroliše političke stranke? Da li su političke stranke pod kontrolom njihovih birača? Ukoliko stranka odgovara njenim biračima i pod kontrolom birača, tu možemo govoriti o određenom stepenu demokratije. Međutim, ako je stranka pod kontrolom nekih drugih snaga, bilo iz zemlje ili inostranstva, onda je svakako riječ o stranci koja nema odgovornost prema svojim biračima, dakle tu nema ni demokratije. Kako ćemo to prepoznati? Pa jednostavno, stranka pred izbore svojim biračima da određena obećanja, zagovara određenu ideologiju, ali kad se izbori završe i stranka uđe u vlast, ona totalno promijeni politiku, zaboravi na birače, zaboravi na ideologiju i počne izvršavati nečije tuđe instrukcije. U tom slučaju možemo slobodno reći da se radi o nekom surogatu demokratije, odnosno političkog sistema o kome smo govorili u prethodnoj temi. Stranka koja ne drži obećanje pred svojim biračima nije demokratska stranka. I takva stranka ne obezbeđuje demokratski politički sistem u državi. Ja sam slušao i doktore političkih nauka koji kažu da je demokratija zapravo višepartijski sistem. Da li se može staviti znak jednakosti između višepartijskog sistema i demokratije? Ja kažem ne. Nikako. Višepartijski sistem ne garantuje demokratiju. To možemo vidjeti na primjerima bivše Jugoslavije. Prilikom prelaska iz jednopartijskog u višepartijski sistem, zapravo mi smo dobili prelazak iz jednopartijske diktature u pluridiktaturu. Kroz ovu temu će se provlačiti nekoliko pitanja. Prvo, politička stranka kao kadrovski aparat u državi. Drugo, politička stranka kao privatna firma njenog lidera. Treće, političke stranke kao sekte i mafijaške organizacije. Četvrto, nesmjenjivost lidera političkih stranaka. I peto pitanje o kome nećemo ovdje detaljisati jer su izbori naša sljedeća tema koju ćemo
čuti za nekih 15 dana. Dakle, to peto pitanje je političke stranke i izbori, proporcionalni, većinski ili kombinovani. Da bismo objasnili principe koje demokratija postavlja pred državu i društvo, poći ćemo od ove tri premise. Prva, demokratska država je u službi naroda i pod kontrolom naroda. Ovu premisu smo objasnili u našoj prvoj temi. Druga glasi, država postoji zbog naroda, a ne narod zbog države. A to znamo, to svi znamo, to znaju i političari, ali nikad se toga ne pridržavaju. Uvijek se ponašaju tako kao da su oni Bogom dani da budu na čelu države i da vode državu, a da je narod njihov sluga koji postoji zbog njih, da ih finansira, a da oni na svojim funkcijama uzimaju visoke plate. Zaboravljaju da je osnovna misija države da olakša život svome narodu. Država je narodu zbog toga i potrebna. U protivnom, ako se država pretvara u narodnog dželata, u narodnog tiranina, onda takva država narodu nije potrebna, jer njemu je svejedno da li će živjeti u anarhiji, u nekom prirodnom prvobitnom stanju, ili će živjeti u uređenom, navodno uređenom društvu u kome zapravo taj koji uređuje društvo jeste tiranin koji narodu još više otežava život nego kakav bi mu bio da države uopšte nema. Dakle, birokrata, državni službenik mora da shvati da je on samo službenik u službi naroda, zato on prima platu kojom ga narod plaća. Treća premisa je ova. Ako nema demokratije u političkim strankama, onda nema demokratije ni u državi. Ova premisa nam je veoma bitna za ovu temu, jer raspravljamo o višepartijskom sistemu, govorimo o partijama kao vitalnim dijelovima društva koje zapravo ključno utiču na politiku u državi. I ako u tim partijama nema demokratije, onda sigurno demokratije neće biti ni u državi. U okviru ove premise da nešto kažemo o autokratiji lidera partije. Naše političke partije su uglavnom autokratske, u njima se rukovodi autokratski, a lider partije je neprikosnoven, on donosi odluke, odluke se donose odozgo, a izvršioci, zapravo članovi partije su puki izvršioci, tu nema inicijative odozdo nikakve. Ako se član partije usprotivi lideru, on automatski leti iz partije, isključuje se odlukom lidera, opet jednostranom odlukom lidera. Dakle, u tom slučaju lider ne odgovara za svoj rad članovima partije. On nije pod njihovom kontrolom, a partija nije pod kontrolom njenih birača. Onda se postavlja pitanje pod čijom kontrolom je lider partije. On je uglavnom pod kontrolom nekog izvan partije, bilo u zemlji ili u inostranstvu. I taj ko kontroliše lidera partije, on kontroliše cijelu partiju, a ukoliko partija uđe u vlast, taj izvan kontroliše i državu ili njen dio. Ja ovdje koristim termin partija umjesto politička stranka.
to je u suštini jedno te isto. U praksi to je jedno te isto. Razlika je samo mala, minimalna u teoriji, gdje se politička stranka tretira kao neki demokratski termin, dok se politička partija tretira kao nekakav više diktatorski i totalitarni termin. Ako u političkoj partiji nema demokratije, dakle ako vlada autokratija, onda u takvoj političkoj partiji nema ni javnosti rada unutar i izvan partije, a javnost rada je neophodan uslov da bi postojala demokratija unutar političke stranke kako bi postojala demokratija i u državi. Dakle, transparentnost političke partije je veoma bitna i prema njenim članovima, a i prema javnom mnijenju u društvu. Neki političari opravdavaju tajnost odluka unutar partije potrebom da se partija zaštiti od neprijateljskog djelovanja iznutra i izvana. Međutim, to nije opravdanje. Tako nikad nećemo stići do demokratije. Članovi moraju uvijek upoznati sa odlukama vrha partije. Šta ta partija radi, zašto su oni u partiji, zašto oni slijede odluke rukovodstva svoje stranke i tako dalje i tako dalje. Ako toga nema ni demokratije, a da bi se demokratija postigla, a da bi se partija istovremeno i zaštitila od tog neprijateljskog djelovanja, potrebno je pustiti jedno vrijeme da se u partiji njeno članstvo filtrira, dok ne dođe jednog dana do stepena kad će u partiji da budu zaista samo oni odani članovi koji su vjerni programu partije, ideji partije i njenoj ideologiji. Da se razumijemo, vjernost programu partije, ideji i ideologiji partije nije isto što i vjernost i odanost, recimo, lideru partije. Po tome razlikujemo demokratsku stranku od neke totalitarne, autokratske i diktatorske organizacije, političke organizacije. U našim političkim sistemima političke stranke su dobile ulogu da služe kao aparat za postavljanje kadrova u državi, kad delegiraju svoje članove za poslanike na izbor, zapravo ne na izborne liste, nego na neke svoje liste, a na izbornoj listi se vidi samo ime stranke, onda zapravo vidimo da tu narod ne utiče kakve kadrove želi da mu vode državu, nego na to utiče isključivo ovaj iz prvog stava, ovaj autokrata na čelu partije. Dakle, kad imate autokratiju na čelu partije, zatim nemate javnost rada unutar partije, ni prema članovima, ni izvan prema javnom mnijenju, i na kraju takva partija dobije ulogu kadrovskog aparata za postavljanje ljudi koji će da vode državu. Tu je onda jedan zatvoren krug koji pokazuje da narod na to nema nikakav uticaj. Narod na listiću za izbore vidi samo ime partije, on često ne zna nikoga, iako slučajno sazna ko je na tom vrhu na listi te partije za poslanike koji će prijeći cenzus i ući u parlament. Ako je slučajno i saznao, on ne zna ko su ti ljudi, on možda u toj političkoj stranci poznaje samo lidera i na taj način ste demokratiju u društvu sveli na minimum. Narod niti ima uticaj ko će mu voditi državu, niti ima kontrolu. Kasnije
nad tom vladajućom strukturom u državi. Sad imamo jednu izrazito nedemokratsku pojavu u našim političkim strankama, a to je da stranka služi kao privatna i porodična firma njenog lidera. Pošto je lider svake stranke zapravo obezbijedio nekakvu doživotnu poziciju na čelu svoje stranke, on u sljedećoj fazi u toj stranci isključivo gleda svoj lični interes da tu stranku pretvori u svoju privatnu firmu koja će njemu obezbijediti, donositi prihode tokom njegovog cijelog života. To mu je težnja, naravno. U sljedećoj stavci ćemo vidjeti da ta nesmjenjivost lidera zapravo njemu i omogućava da kroz političku stranku isključivo ostvaruje svoj lični materijalni interes. Pa se onda dođe u fazu da njega uspjeh stranke puno i ne interesuje, pogotovo ga ne interesuje da slijedi program i ideologiju stranke. I kad imate takvu pojavu, uz ove prethodne koje smo naveli, onda su to sve zapravo djelići u mozaiku stvaranja jedne nedemokratske države i jednog nedemokratskog političkog sistema. Ono je donekle i logično, ljudi su po prirodi egoistični, međutim kad taj egoizam i nepotizam postane očigledan, kad rezultati političke stranke postaju sve slabiji i slabiji, a lider i dalje za to ne snosi nikakve posljedice, onda je jasno o čemu se radi. Dakle, da ponovim, tu demokratije nema i tu narod nema nikakav utjecaj na ono što mu je ponuđeno na izborima. A sada imamo još jednu opasniju pojavu za naše društvo, odnosno za društvo višepartijskog sistema, a to je stranka kao mafijaška organizacija ili sekta. To je organizacija zatvorenog tipa i u njoj se upravlja potpunim diktatom odozgo, diktatom lidera političke stranke. Pošto, rekli smo, u takvoj organizaciji ne postoji javnost rada, ljudi često ne znaju ni zašto su tu, a ni ljudi koji glasaju ne znaju šta je u stvari, kakva je to organizacija za koju glasaju. A ako je organizovana ovako sa mafijaškim i kriminalnim ciljevima, onda takva organizacija kandiduje kandiduje kriminalce da uđu u parlament, a zatim da uđu i u ostale dijelove državnog aparata i na taj način dobijate kriminalnu, nedemokratsku, antinarodnu državu. Kad je kriminalna, to je onda i najgore. Zapravo, kakva je to država? To je ona koja potpuno otuđuje sredstva poreskih obveznika, zapravo čiji rukovodioci otuđuju sredstva poreskih obveznika i maksimalno ih prebacuju u svoje privatne džepove. Dakle, riječ o ogromnom stepenu korupcije. Šta je posljedica toga? Posljedica je siromašenje društva. Tu se bogati nekoliko pojedinaca koji imaju ogromnu moć, vlast, moć tokom upravljanja države, ali zato je sve ostalo društvo osiromašilo jer se naprosto sredstva poreskih obveznika koncentrišu u nekoliko privatnih džepova. Na kraju
Da kažemo nešto o još jednoj anomaliji višepartijskog sistema, to jest o uzroku koji onemogućava njegovu demokratičnost, a to je smjenjivost, odnosno nesmjenjivost lidera političke stranke. Kod nas je uobičajeno da onaj ko osnuje političku stranku ostaje njen doživotni lider bez obzira koliko loše rezultate postizao i bez obzira koliko puta prevario birače i odstupio od glavnih programskih načela stranke. Rijetke su stranke u kojima se lider smjenjuje demokratskim unutarstranačkim izborima. Ukoliko se formira većina za smjenu lidera, stranka se tad obično cijepa. Članovima stranke nije dozvoljeno da kritikuju lidera i njihov jedini demokratski izbor jeste da napuste stranku ili da ih lider isključi autokratskom odlukom. To, naravno, nije demokratsko rješenje. Rješenje je u debati i aktivnom doprinosu članova stranke da stranku održe na zacrtanom kursu i kvalitetnom odnosu prema biračima. Posljedice nesmjenjivosti lidera negativno se održavaju na društvo i državu, jer lider tako dobija mogućnost da okrene stranku u nekom drugom pravcu suprotno od onog što je obećano biračima. On zapravo stranku stavlja pod kontrolu neke tajne ruke u ličnom interesu i u interesu stranog ili domaćeg faktora kome demokratija i narod nisu bitni. I sad, zamislite koje su posljedice po društvo kad na vlast zasjedne politička stranka kriminalnog karaktera sa svim nabrojanim nedemokratskim karakteristikama. Ona tako postaje baza koja u državne strukture vlasti ubacuje kriminalne kadrove. I tad dolazi do pojave enormnog pljačkanja države prelivanjem sredstava poreskih obveznika u privatne džepove državnih funkcionera i njihovih takozvanih poslovnih partnera kroz namještene tendere i ostale vidove korupcije. Posljedica toga je siromašenje društva jer se finansijska sredstva koncentrišu u džepovima manje grupe nosilaca vlasti i moći, a narodu ostaje sve manje i manje. Takvim otuđivanjem budžetskih sredstava siromaši i država jer ostaje bez sredstava kojima bi se financirali mnogi državni projekti. To je ona situacija kad se porez pretvara u reket, a mafija u državnom aparatu postaje nezasitna pa narodu nameće sve veći i veći reket, a svu svoju aktivnost fokusira na što efikasnije ubiranje tog reketa, ne obazirući se ni na Ustav, ni na zakon, niti na Međunarodnu deklaraciju o ljudskim pravima. Višepartijski sistem sa takvim strankama postaje veoma opasan po društvo i državu i to je onaj moment kad država nije pod kontrolom naroda, nego pod kontrolom mafije ili nedemokratskih interesnih grupa, bilo spoljnih ili unutrašnjih. Zapamtimo, političke stranke su organizacije od javnog interesa jer šalju svoje kadrove na važne državne funkcije. Kao takve, one se ne smiju smatrati zatvorenim organizacijama u čiji rad javnost ne smije da se miješa. Upravo obrnuto, politički sistem je dužan da svim strankama odredi propozicije po kojima moraju da rade ako hoće da imaju tu privilegovanu ulogu selektiranja kadrova za državne funkcije,
a to znači da imaju javnu odgovornost i da nad njima postoji javna, odnosno demokratska kontrola. A sad pogledajmo ovu šemu koja nam prikazuje višepartijski sistem koji nije demokratski i što zapravo objašnjava da višepartijski sistem ne mora da obavezno garantuje demokratiju u društvu. Tu u ovim različitim trouglovima su simbolično prikazane 3 političke stranke, a iznad njih se nalazi nekakav centar koji ima kontrolu nad sve 3 od njih. Zapravo to je ona situacija kad narod nema kontrolu nad političkom, zapravo birači nemaju kontrolu nad političkom strankom, članovi stranke nemaju kontrolu nad svojim liderom, a nad liderom neko ima kontrolu koji se nalazi u sjenci i upravljajući liderom zapravo on upravlja cijelom strankom i okreće u skladu sa trenutnim interesom koji se kod njega zadesi. I kad tako nekakav centar iz sjenke uspostavi kontrolu nad svim liderima stranaka, on je zapravo uspostavio kontrolu nad cijelom državom. Ova kontrola, koja nije narodna, jer su u pitanju neke domaće i strane interesne grupe, tajne organizacije, centri moći itd. Ta kontrola ne mora da, ona može da bude i policentrična svakako, jer različite interesne grupe uspijevaju da uspostave kontrolu nad različitim strankama ili ih formiraju pa ih kontrolišu. U svakom slučaju to je jedan nedemokratski sistem nad kojim u kome narod nema nikakav utjecaj i zbog toga imamo onu pojavu da stranka kad se pojavi na izborima ona narodu obećava jedno, a čim uđe u vlast potpuno okreće politiku i sluša ove svoje naredbodavce iz različitih centara. Mi smo u 90. godinama imali taj prelaz iz jednopartijskog u višepartijski sistem pod pritiskom domaće i strane javnosti, pa su određene strukture moći svakako rekle hoćete višepartijski sistem u redu, daćemo vam ga, ali ćemo mi formirati partije, mi ćemo postaviti lidere političkih partija i mi ćemo nad njima imati kontrolu. I eto, to je jedan način koji je zakočio demokratiju, spriječio uspostavu demokratije u toj tranziciji 90. godina. Eto, došli smo do kraja ove naše teme o višepartijskom sistemu. Ako vam se tema svidjela, molim vas kliknite like i subscribe. A naša sljedeća tema sa kojom ćemo se vidjeti za otprilike 7 do 15 dana zvaće se izbori. Dakle, za 15 dana pričat ćemo o izborima. Hvala, laku noć.